Razmena iskustava i primjera dobre prakse koji se sprovode u nacionalnim službama za zapošljavanje Srbije i Republike Srpske deo su višegodišnje saradnje ove dve službe, pa je tako usledila poseta delegacije Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske Jagodinskoj filijali kao domaćinu okupljanja. Prilikom ovih susreta koje su godišnje najmanje jedan put, razmenjujemo dobra iskustva kako da najbolje usmerimo naše programe prema poslodavcima, prema nezaposlenim licima, definišemo ono što je najbolje u merama aktivne politike zapošljavanja i ne samo to, mi generalno u vremenu kada su prisutne i ekonomske i radne migracije vodimo računa i u tim tokovima koliko državljana Republike Srpske i generalno Bosne i Hercegovine dolazi u Republiku Srbiju, koliko naših državljana je zainteresovano da radi u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, tako da su to zaista dragocena iskustva i veoma korisna za rad obe službe. Zavod za zapošljavanje Republike Srpske je nedavno sproveo projekat zapošljavanja mladih pod nazivom Startup Srpska u saradnji sa kabinetom predsjednika Srbije Aleksandrom Vučićem, što samo govori o velikoj saradnji koju dve republike ostvaruju. Kroz taj projekat uspjeli smo da zaposlimo više od 230 mladih iz Republike Srpske, mladih aktivnih tražilaca posla do 35 godina. Znači jedan dobar projekat, evo, vjerujem da će i Srbija možda nešto slično raditi u budućnosti. Mi smo generalno opredijeljeni ka zapošljavanju svih kategorija, naročito mladih. Znam da imamo svi na prostoru ovog Zapadnog Balkana slične probleme kad su migracije u pitanju, otvara se tržište Evropske unije, dolazi do migracija, one još uvijek nisu na nekom zabrinjavajućem nivou, ali zaista kao službe moramo učiniti sve da predupredimo odlaske nezaposlenih lica u inostranstvo. Naravno, tu očekujemo i podršku i vlade Republike Srbije i vlade Republike Srpske. Prema rečima Vujičića, u Republici Srpskoj je zastupljen trend smanjenja nezaposlenih. Trenutno je 88.000 ljudi bez posla, među njima najviše mladih do 35 godina, od 1.200.000 stanovnika. Također, Zavod ima posebne programe zapošljavanja lica koje su izašle iz rata, pa se svake godine smanjuje broj nezaposlenih iz ove kategorije.